U politici nema romantike i ljubavi. Svaka usluga se plaća. Goli interes. To je valjda jasno. Demokratizacija Iraka, vidjeli smo, nije bila cilj američke okupacije. Irak je perfektan primjer kako je najobičnija laž poslužila kao legitimacija za takozvanu humanitarnu intervenciju, a čiji je cilj bio sve osim humanog. U septembru 2001. godine američko ministarstvo odbrane priznalo je da van svoje teritorije Sjedinjene države imaju najmanje 725 vojnih baza. Novinar i publicista Chalmers Johnson u svojoj knjizi decidno tvrdi da Amerika dominira svijetom uz pomoć vojne sile. Oni ne shvataju da široka mreža američkih vojnih baza na svakom kontinentu osim Antarktika u stvari predstavlja novu formu imperije. Naša država ima oko 500.000 vojnika po svijetu, špijune, tehnokrate. Koristimo bezbrojne baze van naše teritorije kako bi nadgledali šta ljudi svijeta, uključujući i naše sopstvene građane, pričaju, rade ili pišu u e-mailovima. Primjera je mnogo. Nama najbliži, veoma je blizu. Na Kosovu. Tu se kristališe suština moderne američke vojne i političke filozofije. Model ustaljenog ponašanja, akcija i metoda. Agilnost Vašingtona na međunarodnoj pozornici povodom kosovske nezavisnosti navodi na postavljanje pitanja: zašto Kosovo? Odgovora na njega je mnogo. Analitičari i političari bliski stavovima Bijele kuće tvrde da je razlog Miloševićev nacionalizam, etničko čišćenje, katastrofalan položaj Albanaca na Kosovu. Čuje se i mišljenje da su Albanci značajni za Sjedinjene države kako bi Vašington, pomažući ih, popravio svoj imidž u muslimanskom svijetu. Treća grupa odgovora isključuje bilo kakvu humanu i humanitarnu namjeru prema Kosovu. Riječ je o geopolitici i kontrolisanju. Vjerovatno da ni jedan od ovih razloga nije samo dovoljan za vašingtonsku angažovanost na prištinskoj nezavisnosti. Ipak, kako je u politici interes vrhovni bog, najvjerovatnije je da su se Amerikanci molili i mole baš njemu. Bond Steel. Najveća američka vojna baza van Sjedinjenih država od Vijetnamskog rata. Dobila je naziv po Jamesu Bond Steelu, veteranu rata u Vijetnamu. U ataru sela Sojevo, u blizini Uroševca na putu ka Gnjilanu, izgrađena je u rekordnom periodu od jula do oktobra 1999. godine i služi kao sjedište NATO-a za istočni dio KFOR-a. Za njenu izgradnju angažovano je 1700 američkih inženjera i oko 10.000 lokalnih Albanaca. Baza se prostire na površini koja od izvora informacije varira od 400 do 800 hektara. U njoj ima 25 km puta i oko 300 objekata. Opasana je sa 14 km zemljanih i betonskih prepreka prosječne visine 2,5 metra, sa 84 km bodljikave žice i 11 stražarnica. U Bond Steelu su piste i aerodromi, hangari, tenkovska, helikopterska i artiljerijska baza, kao i radarski centar. Novinar srpskog dnevnika Pres, koji je posjetio lokaciju u decembru 2007. navodi da je u njoj stacionirano 30 helikoptera tipa Apache i Black Hawk, a u tenkovskom sektoru 20 najsavremenijih tenkova iz posljednje serije američke vojne industrije. U Bond Steelu bi i američki civili uživali kao kod kuće. Tu su prodavnice u koje roba stiže direktno iz Sjedinjenih država, bioskop, biblioteka, hotel, barovi, sportski tereni za fudbal, košarku, odbojku na pijesku, golf, pokriveni bazen, robne kuće. Baza ima sopstveni vodovod, dotok električne energije dovoljan za grad od 25.000 stanovnika, internu televiziju, novine koje sama izdaje,
2 crkve, bolnicu za koju mnogi kažu da je najmodernija u čitavoj Evropi. Zašto je napravljena ovakva i ovolika baza baš na Kosovu? Tačan broj vojnika generalno je vojna tajna. Ipak, 2001. prema podacima Američkog ministarstva odbrane u bazi se nalazilo 5679 vojnika plus 13 civila iz Američkog ministarstva odbrane. Očigledno ono što jeste, očigledno jeste da je američka vojska bila jedna od najvažnijih komponenata KFOR-a i da je bilo normalno da će on imati neko značajnije prisustvo na Kosovu posle rata od 1999. godine. 10 godina od bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, baza i dalje postoji. Čak se i usavršava. Aleksandar Radić, srpski vojni analitičar, i pored dugotrajnosti smatra da je Bond stil samo privremena baza i da nema regionalni karakter. Ali u praksi Amerikanci se tu postavljaju vrlo pragmatično, za njih je to privremena baza, mjesto gdje su sada, sutra će biti negdje drugdje gdje su ugroženi američki interesi. Gabariti baze ipak su veoma indikativni. Miroslav Lazanski smatra da Bond stil itekako ima regionalni karakter. Njegova prostornost, njegove dimenzije jednog takvog poligona baze pokazuju da je on projektovan i dimenzionisan mnogo više nego što je to puka zadaća i zadatak održavanja mira na Kosovu. On je zaista po svojim kapacitetima nešto što nadilazi uobičajenu ulogu mirovnih snaga na Kosovu, nego je napravljen tako da je zapravo po svojim, kažem, mogućnostima nešto što je regionalna baza. Kosovo zauzima centralni deo Balkana, to je najmanje područje iz kojeg 3 reke idu u 3 pravca, u 3 more, i u Egejsku, u Jadransku i u Crno more. I normalno je očekivati da tu u vojnom smislu bude neka baza koja će kontrolirati cijelu regiju. Balkan je strateški značajno područje na svjetskoj šahovskoj tabli. Tvrdi to i američki analitičar Chalmers Johnson. Naš rat protiv Srbije 1999. godine, naša 2 rata protiv Iraka i naš rat protiv Talibana i Al-Kaide u Afganistanu dozvolili su nam da proširimo imperiju baza u inostranstvu na široki južni evroazijski region koji se prostira od Balkana na zapadu do kineske granice na istoku. Ima jedan fantastičan položaj kao na nekoj centralno-balkanskoj ploči. Dakle, mogu da tu bazu uvek napune sa 5-6 hiljada vojnika, možda i 10 hiljada vojnika, imaju heliodrom, mogu da slete borbeni helikopteri, avioni sa vertikalnim poletanim sletanjem. Aerodrom Priština je blizu, aerodromi u Valoniji, Draču i u Skoplju, Tirani su blizu, dakle, zatim je tu baza Orao na aerodromu Tuzla. I to je cijeli taj lanac vojnih baza koje su, ajde da kažemo, neka vrsta dubinske odstupnice i podrške ovim bazama isturenim u Rumuniji i Bugarskoj. Postoji tu još nekoliko veoma zanimljivih i indikativnih podudarnosti u vezi sa Bond stilom. Ova vojna baza prije svega ima strateški položaj, to jest veoma je blizu rute transbalkanskog naftovoda, koji je planiran da bude realizovan do 2011. godine. Američka agencija za trgovinu i razvoj finansirala je studiju izvodljivosti za ovaj naftovod od strateškog značaja za Sjedinjene države, koji treba da izgradi firma AMBO sa centralom u Njujorku. Od Burgasa na crnomorskoj bugarskoj obali nafta će teći kroz Makedoniju, to jest Skoplje, sve do albanske luke Vlore na Jadranskom moru. Na taj način će se nafta iz Jadrana supertankerima slati u zapadnu Evropu i Sjedinjene države. U dokumentu Američke agencije za trgovinu i razvoj piše: Naftovod je neophodan jer će nafta koja dolazi iz Kaspijskog mora brzo prevazići kapacitet Bosfora kao puta dostave. Taj plan će omogućiti da se obezbijedi konstantan dotok sirove nafte za američke rafinerije,
Američkim kompanijama obezbijedi ključna uloga u razvoju vitalnog koridora istok-zapad, pospješi privatizacija u regionu na kojoj insistira vlada Sjedinjenih Američkih Država i olakša brža integracija Balkana u zapadnu Evropu. Iako je blizina naftovoda i baze očigledna, Aleksandar Radić ne vjeruje u povezanost. Kad je reč o samim energentima, tu se svako trudi da obezbedi prisustvo, ali nije potrebno držati tenkove i helikoptere da biste bili sigurni da su trase za transport energenata bezbjedne u Evropi. Sa druge strane, Miroslav Lazanski ubijeđen je u vezu Bondstila i plana transbalkanskog naftovoda. I za svaku stratešku varijantu eventualnih događaja u budućnosti Amerika smatra potrebnim da su njene oružane snage blizu tih budućih naftovoda, što nije ni malo slučajno, što je sa kažem, stanovišta svetske hipersile kakve su Sjedinjene Američke Države danas i logično za očekivati. U prilog tezi o postojanju baze Bondstil, baš zbog kontrolisanja vitalnog naftovoda, govori i podatak da je bazu izgradila ista firma koja je uradila i inicijalnu studiju izvodljivosti za transbalkanski naftovod. Da situacija bude još zanimljivija, riječ je o firmi Kellogg Brown & Root, koja je ćerka firma kompaniji Halliburton, čiji je predsjednik od 1995. do 2000. godine bio Dick Cheney, bivši potpredsjednik Sjedinjenih Država. I pored ovakvih podudarnosti, urednik lista Koha Ditore ne vjeruje u uslovljenost Bondstila i naftne rute. Mnogo ne verujem u te konspiracije, teorije zavere i konspiracije da tu postoji nekakav tajni plan, da je ta baza tu smišljena zbog nečeg drugog. Mislim da je to normalno, kao i kod svake vojske, postoji neka strategija koja bi trebala pomoći da se misija koju ima ta vojska ispuni. Ali u ovom slučaju je prvobitna misija bila da se obezbedi mir na Kosovu posle rata 1999. Mislim da je to glavni cilj postojanja ovakve velike baze ovdje na Kosovu američke. Bečki list Prese konstatuje da ne vide samo srpski nacionalisti da već dugo iza podrške Vašingtona odcijepljenju Prištine stoje vojni interesi i da Sjedinjene Države imaju na Kosovu svoju najveću vojnu bazu na kontinentu. Bondstil je 2002. godine posjetio i komesar za ljudska prava Savjeta Evrope Alvaro Gil Robles. U svom izvještaju iz novembra 2005. opisao je bazu kao mali Guantanamo, poredeći ga tako sa zloglasnom američkom bazom na Kubi. Robles je u izvještaju žestoko kritikovao američku vladu zbog načina na koji se tamo drže zatvorenici. Postoje i izvještaji da je baš ova baza bila jedan od centralnih punktova u američkim tajnim prebacivanjima zatvorenika. Svaka vrsta podrške ka nezavisnosti se plaća i Albanci na Kosovu su svesni da će morati da godinama imaju tu bazu na svojoj teritoriji. Sad, koliko to njima odgovara? Albancima izgleda odgovara. To je veće, to je pozitivnije za Kosovo, za bezbednost na Kosovu, za ekonomski prosperitet. Bondstil, iako najveća, samo je jedna od ogromnog broja američkih baza širom svijeta. Na tuđim teritorijama, na tuđoj muci, gradi se moderna imperija, ako malo bolje pogledate.